Opsadno je stanje u Tuzli. Radnici AIDE blokirali su saobraćaj u gradu Soli. Tokom dana propali su pregovori sa vladom, a istovremeno u zgradi Skupštine članovi sindikata Solidarnosti održali su sastanak sa članovima kolegija Skupštine. Situacija je bila na rubu incidenta. Posao za radnike, plate, penziono i zdravstveno osiguranje, zahtjevi su koje godinama razne postave vlade nisu riješile. Radnici više kažu ne žele nikakve izgovore. Ostaju na ulici. Upravo gledate uživo sliku sa Tuzlanskih ulica. O stanju u Tuzli, poštovani gledalci, ali o stanju u uništenim tuzlanskim firmama, opširnije ćemo govoriti nešto kasnije. Gost dnevnika uživo iz Tuzle biće Hasan Užičanin, potpredsjednik sindikata radnika AIDE. A također i naša večerašnja emisija Tema TV1 sa Nikolinom Veljović od 21 sat biće posvećena Tuzli, radnicima te predstavnicima sindikata, bivšim i ovim sadašnjim. Koalicija Domovina spremna je učestvovati u vladi Republike Srpske, ali uz određene uslove. Potvrdio je to Rami Salkić nakon sastanka sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom, koji je i sam izrazio želju da Domovina postane dio većine u Narodnoj skupštini. A ako se to desi, iz Demokratske fronte poručuju da je to kraj koalicije Domovina. Domovina treba biti dio većine u Skupštini Republike Srpske i s tim stavom su predstavnici koalicije i otišli na konsultacije kod Dodika. To je ističu jedini način da se pomogne nesrbima u Republici Srpskoj. Preduslov bilo kakve te priče jeste otklanjanje diskriminacije u obrazovnom procesu. Koliko smo razumjeli, postoji spremnost da se ovaj oblik diskriminacije otkloni što je prije moguće i postoji raspoloženje da se nastave razgovori kad je u pitanju formiranje vlade i ulazak koalicije Domovina u skupštinsku većinu. Osim uklanjanja diskriminacije, uvjeti Domovine bili su i ukidanje odluke vlade Republike Srpske o provjeri prebivališta te povećanje broja zaposlenih povratnika u državnim institucijama. Na sastanku s predstavnicima koalicije Domovina, Dodik nije uvjetovao niti je razgovarano o mogućnosti da SNSD bude dio vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, a kao protuusluga ulasku SDA u vladu Republike Srpske. No uvjetovao Dodik ili ne, iz SDA su kategorični, za SNSD mjesta u državnoj vlasti nema. Ovi razgovori sa gospodinom Dodikom ne dovode u pitanje razvrgavanje sporazuma koji je potpisan između stranke Demokratske akcije, Demokratske fronte i Saveza za promjene koji predviđa konstituisanje vijeća ministara na razini države Bosne i Hercegovine. Da će razgovori o mogućem ulasku koalicije Domovina u vlast na nivou Republike Srpske biti nastavljeni, potvrdio je i sam Milorad Dodik. No ukoliko bi Domovina ušla u vlast u Republici Srpskoj, to bi značilo kraj ove koalicije, stava su u Demokratskoj fronti. Bilo kakav dogovor koji su danas mogli postići Rami Salkić i Senad Ratić bi predstavljao kraj koalicije Domovina u koju smo svi uložili jako mnogo vremena, resursa i napora. Izbor između dva ili tri ili koliko god hoćete ministarstava u vladi jednog entiteta na jednoj strani i euroatlantske budućnosti Bosne i Hercegovine na drugoj strani za nas nije izbor i očigledno je jasno kako i na koji način će Demokratska fronta da se opredijeli. Dakle, pritom siguran sam da i to nije stav stranke Demokratske akcije, jer komuniciram sa najvišim zvaničnicima SDA ovih dana na tu temu i da je to lični stav dvojice članova SDA koji će vrlo brzo biti korigovan. Ime mandatara vlade znaće se tokom vikenda, sve su prilike da će to biti aktuelna premijerka Željka Cvijanović iz SNSDA. Čuli smo stav Demokratske fronte o ulasku Domovine u vlast u Republici Srpskoj, a o tome i o formiranju državne vlasti novinarima je danas prije sjednice predsjedništva SDA govorio i prvi čovjek ove stranke, Bakir Izetbegović. Pa mi ćemo u savjetu ministara ići onako kako smo rekli, jel, sa Savezom za promjene. A ako Domovina uđe, a vidjet ćemo da li će, prije svega da li smo dobro došli, imamo li poziv da uđemo, jel, od ovih koji formiraju vlast,
Ako uđe, mislim da bi bilo i za njih i za nas dobro da uđe, mi ćemo biti jedan stabilizacijski tu faktor. Sigurno ćemo se truditi da sve stvari u Bosni i Hercegovini na svim nivoima što bolje funkcionišu. Dakle, da ova situacija u kojoj živi narod već odavno počne na bolje da se mijenja. Mislim, mi ćemo i sa savezom za promjene, dakle ne sa SNSD-om na državnom nivou. Dakle, što se tiče gospodina Čovića, to je pitanje za njega. Ono što je on meni kazao jeste da oni neće biti kočnica ničemu. Dakle, niti će usporavati, niti će zaustavljati procese u Bosni i Hercegovini, dopustit će da se oni odviju kako treba. Prema tome ja računam naravno sa HDZ-om i za državnu vlast i za federalnu, i za kantonalne nivoje suda gdje ima Hrvata u skupštinama. Prema tome ja ne vidim da će biti tome problema. Jučer smo imali sastanak sa DF-om. Tako da se ide u ono što je ranije dogovoreno po ranijim principima. Bakir Izetbegović oštro je reagovao na izjave Milorada Dodika o prvom predsjedniku predsjedništva Bosne i Hercegovine, Ali Izetbegoviću. Dodik je rekao da je Alija Izetbegović u Drugom svjetskom ratu bio član Hanđar divizije. Bakir od Dodika traži javno izvinjenje i najavljuje moguću tužbu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik se povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine osvrnuo na činjenicu da je član državnog predsjedništva BiH Bakir Izetbegović položio cvijeće na spomen obilježje Vječna vatra u Sarajevu. Ideologija Bakira Izetbegovića ne zasniva se na idejama Zavnobiha, nego na principima Islamske deklaracije, koju je napisao njegov otac Alija, koji je u Drugom svjetskom ratu bio pripadnik fašističke Hanđar divizije. Jedina, dakle, vojska koju je u Drugom svjetskom ratu moj otac služio, koji je bio su partizani, to kao 18-godišnjak, maltene kao dijete, tako da je zaista uvredljivo kazati za Aliju Izetbegovića da je bio u nekim postrojbama koje su ubijale Srbe. To je jedna teška budalaština i drskost i ponavlja se već. Milorad Dodik nije prvi put da takvu stvar izjavi. Moj otac nikad nije bio dijelom Hanđar divizije, bio u partizanima. Čovjek je antifašista, demokrata. Dodaje Izetbegović da njegov otac ljude nije dijelio po naciji. Pozvao je Dodika da se ponaša kao državnik te da se izvini. Iz Izetbegovićevog ureda, ako se Dodik ne izvini, najavljena je i tužba za klevetu. Zbog jučerašnjeg sastanka dijela kantonalnog odbora Saveza za bolju budućnost Bosansko-Podrijskog kantona sa SDA i razgovora o formiranju vlasti, predsjednik SBB-a Fahrudin Radončić smijenio je sa pozicije predsjednika kantonalnog odbora SBB-a Muhameda Ramovića, aktualnog načelnika Goražda. Iz SBB-a navode da je Radončić ovu odluku donio u skladu sa statutom stranke i obavezom provođenja jedinstvene politike i principa na svim nivoima. Na sjednici predsjedništva SDP-a u Sarajevu usvojena lista kandidata za novog predsjednika ove stranke. Kandidati su Nermin Nikšić, Selim Bešlagić, Besima Borić, Mirko Pejanović i Svetozar Pudarić. Vanredni kongres SDP-a bit će održan 6. decembra. Zastupnici u Europskom parlamentu iz susjedne Hrvatske bili su najveći zagovornici danas usvojene rezolucije Europskog parlamenta o Vojislavu Šešelju, kojom se između ostalog traži preispitivanje odluke o njegovom puštanju na slobodu. U rezoluciji se osuđuje Šešeljeva ratno-huškačka retorika i jezik mržnje. Parlament upozorava da su Šešeljeve provokativne izjave otvorile ratne rane i da bi mogle da podriju napore na regionalnom pomirenju i napredak koji je postignut posljednjih godina. Ništa od ovoga njegovog cirkusa ne bi došlo do izražaja da su se srpske vlasti odmah ogradile i osudile bolesne izjave i ponašanje Šešelja. Meni je jasno da su oni nekada bili kolege i najbliži suradnici, ali kao današnji lideri Srbije, upravo bi njima trebalo biti u interesu zatvaranje ratnog i otvaranje novog europskog poglavlja. U rezoluciji se sa zabrinutošću konstatuje da srbijanske vlasti nisu ni politički ni pravno reagovale na Šešeljevo ponašanje i od njih se zahtjeva da se ne samo oštro ograde od Šešeljevih izjava, nego da istraže da li je došlo do kršenja članova Srpskog krivičnog zakona koji zabranjuje govor mržnje i diskriminaciju. Svjestan rizika, Međunarodni sud u Hagu neodgovorno je otvorio prostor za potencijalnu destabilizaciju regije, što dodatno narušava vjerodostojnost i povjerenje građana ukazano međunarodnoj instituciji. Očekujem od institucija Srbije da pokažu odgovorno ponašanje države koja je kandidat za članstvo u EU. Poslanik Andrej Plenković je rekao da mu se čini da se srpski državni vrh prečutno slaže sa Šešeljem ili da ga se boji. U čemu je problem, predsjedniče Nikolić, premijeru Vučić, ministre Dačiću? Da li je ignoriranje politička taktika ili je šutnja strah od Šešelja? Vaša šutnja ostavlja dvojbe
o stavu aktualnih vlasti u Srbiji o procesuiranju odgovornih za ratne zločine. Poslanicima se na kraju rasprave u ime visoke predstavnice Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost Federike Mogherini obratio Evropski komesar za humanitarna pitanja. Evropska unija poštuje odluke Haškog suda, a Šešeljeve izjave pripadaju prošlosti. Što se tiče Srbije, pozdravljamo posvećenost srpske vlade evropskom putu, razvoju regionalnih odnosa i saradnji sa Haškim tribunalom. U rezoluciju koja nema obavezujući karakter nije ušao zahtjev evropskih liberala da se od Srbije zatraži da otvori vojne arhive bivše Jugoslavije kako bi se omogućilo utvrđivanje odgovornosti za zločine i utvrdila sudbina nestalih. Srbijanski premijer Aleksandar Vučić ocijenio rezoluciju Evropskog parlamenta o Šešelju uvredljivom za Srbiju, rekavši da se iza tog dokumenta kriju ili licemjerstvo ili želja da se našteti Srbiji. Treće ne postoji, kazao je Vučić. Premijer Srbije kazao je da rezoluciju ne razumiju ni zastupnici Evropskog parlamenta, ocijenivši da taj akt nije važan niti obavezujući, ali da predstavlja važne stvari na koje bi trebalo ukazati građanima Srbije kako bi shvatili sa koliko muka će se Srbija još suočavati na putu ka Evropskoj uniji. Tužilaštvo tribunala u Hagu nije se žalilo na odluku o puštanju Vojislava Šešelja na slobodu, izjavio to u Sarajevu predsjednik Haškog tribunala Teodor Meron. Odao je počast djeci ubijenoj tokom opsade Sarajeva, istakao je kako se porušene kuće i stradali putevi mogu obnoviti, ali da gubitak voljenih ostaje trajno nenadoknadiv. Imena djece na spomeniku Merona su podsjetili na okrutnost rata i patnju koju su pretrpjeli civili tokom sukoba širom regiona. Posmatram danas ovaj grad i znam da još postoje rane koje su ti sukobi nanijeli, ali koje nisu vidljive. Kuće su možda obnovljene i putevi popravljeni, ali gubitak voljenih ostaje trajno nenadoknadiv. Porodicama onih kojima je ovaj spomenik podignut upućujem izraze najdublje sućuti zbog njihovog gubitka. Kazao je Meroni kako su osjeća se porodicama žrtava, te da i sam zna šta znači izgubiti porodicu tokom rata. Komentirao je i odluku o puštanju Vojislava Šešelja na slobodu. Predresno vijeće je donijelo odluku o prijevremenom puštanju na slobodu zbog teške bolesti koju Šešelj ima i tužilac se nije žalio na tu odluku, što znači da ta odluka nikada nije došla pred nas u žalbeno vijeće. Mislim da je zbog vladavine prava izuzetno važno poštovati odluke koje donese sudija, naročito odluke koje se donose iz humanitarnih razloga. Meron je danas posjetio i Sarajevsku drugu gimnaziju te ponovio kako su mladi ljudi budućnost Bosne i Hercegovine koji mogu dati značajan doprinos pomirenju. Na sastanku sa Meronom bile su i predstavnice udruženja žrtava. Jednoglasno su izrazili nezadovoljstvo radom Haškog tribunala te zatražile ostavku Merona, svih sudija i glavnog haškog tužioca Serža Bramerca, jer nije podnio žalbu na odluku da Šešelj bude pušten na slobodu. SIPA je na području Rogatice uhapsila Milkana Gojkovića, zvanog Miki, koji se sumnjiči za ratni zločin protiv civila. Gojković je tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu u zločinima koji su počinjeni na Grbavici, Kovačićima i na Vracama u Sarajevu bio saučesnik poznatog monstruma sa Grbavice Veselina Vlahovića Batka. Među krivičnim djelima koja mu se stavljaju na teret su i seksualno zlostavljanje žena bošnjačke nacionalnosti 1992. godine. Sumnja se da je osumnjičeni Gojković, koji je nakon rata boravio na području Rogatice, učestvovao u ratnim zločinima zajedno sa zloglasnim Veselinom Vlahovićem Batkom, među kojima su silovanje i seksualno zlostavljanje žene bošnjačke nacionalnosti. A ja pretpostavljam na osnovu relevantne dokumentacije, a posebno prateći sami sudski proces Veselinu Batku Vlahoviću, da se radi o zločincu koji se predstavlja kao Miki, i ostavio jedan krvav trag, u ostalom kao cijela ta krvava vojna formacija Bijeli anđeli, koja je počinila strašna zvjerstva. Dobro organizovana i uštimana formacija Bijeli anđeli nije bila podređena nikome, ni komandantu brigade, niti komandantu korpusa. Na Grbavici, Kovačićima i Vracama je tokom 1992. i 1993. godine ubijeno oko 500 ljudi, a u ubistvima i silovanju učestvovao je i Gojković. Ovo ime spominje se posebno u izjavi jedne svjedokinje, da je zajedno sa Batkom izvršio teški zločin silovanja, a koliko se ja sjećam tog svjedočenja, to je svjedokinji su ubili i muža
u ljeto 1992. godine na Vracama. Husajnović podsjeća i da je u jednom poglavlju svoje knjige Svedočim Biljana Plavšić tačno navela da je Batko kao čovjek koji je predvodio tu zločinačku formaciju i od Radovana Karadžića i Mome Mandića imao apsolutnu punomoć i slobodu da radi šta hoće. Odredu koji je predvodio zloglasni Batko priključivali su se i pripadnici drugih jedinica u momentu izvršenja krivičnih djela, koji su se nakon toga opet vraćali u svoje matične odrede. Od većih krvnika iz te formacije zasigurno je na slobodi njih još 10 do 15. Veselin Vlahović Batko za monstruosne zločine pravomoćno je osuđen na najvišu kaznu od 42 godine zatvora. Nažalost, zatvorske dane provodi u Foči, provodi tamo, tamo gdje ja mislim da on ima status nacionalnog heroja. Umjesto zločine, Saša Baričan je osuđen na 18 godina i on se također nalazi na izdržavanju zatvorske kazne u Bijeljini. Veliki broj ovih zločinaca je zločine u saučesništvu sa Batkom i ostalima izvršavao pod nadimcima. Neki su koristili i lažna imena, pa zbog toga tužilaštvo Bosne i Hercegovine ima problem identifikacije svih pripadnika ove zločinačke formacije. Uhapšeni Milkan Gojković predati tužilaštvu Bosne i Hercegovine na dalje postupanje. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine uputilo je sudu prijedlog za produženje pritvora Huseinu Bilalu Bosniću za 25 dana. Pravda se ovo opasnošću od Bosnićevog bjekstva, te da bi boravkom na slobodi mogao ometati istragu, prikrivati dokaze te vršiti utjecaj na svjedoke ili saučesnike. Tužilaštvo je u završnoj fazi istrage i uskoro se može očekivati podizanje optužnice protiv osumnjičenih za javno posticanje na terorističke aktivnosti, a koji su nedavno uhapšeni u policijskoj akciji Damask. U nastavku dnevnika govorimo o današnjim dešavanjima u Tuzli. Radnici fabrike obuće AIDA nakon propalih pregovora sa vladom blokirali su južnu i sjevernu saobraćajnicu. U zgradi kantonalne skupštine članovi sindikata Solidarnosti imali su i sastanak sa članovima kolegija skupštine koji je bio na rubu incidenta. Prvo se krenulo s pjesmom. Nakon što im se nitko od ministara nije obratio, radnici su blokirali promet. Narod hoće da se baca pod auta, ne znaju šta da radi, narod više ne može niko da obuzda, mi nemamo kud. Tražili smo da se riješi ovo nekoliko dana, međutim, niko se ne osvrće na ovi radnike i radnici su prinuđeni bili na loš način, ali drugačijeg izbora izgleda nemaju. Posao za radnike, plaće, mirovinsko i zdravstveno osiguranje su zahtjevi koje godinama razne postave vlade Tuzlanskog kantona nisu riješile. Radnici više ne žele nikakve izgovore. Ako ne može po zakonu nam se naći da nam se materijalno zbrini radnici do neuposlenosti, onda idemo samo na povezivanje radnog staža. Ne mogu kontrolisati narod, ne mogu više ni kontrolisati ni sebe kao narod. U Tuzli je danas policija bila na svakom koraku. Osiguravali su zgrade vlade i skupštine. Ipak, na sastanku predstavnika sindikata Solidarnosti i skupštinskih poslanika, došlo je do incidenta kada su radnici zabranili izlazak iz sale poslaniku SDA Senadu Aliću. Kolegi je odlučio da izvršimo nastavak konstituirajuće sjednice u ponedjeljak u 10 sati kako bi išli užurbano da dođemo do izbora rukovodstva Skupštine Tuzlanskog kantona i okončalo ovu prvu sjednicu. Imamo ovdje dva momenta. Znači, što je rečeno, hoćeš i da radiš, hoćeš za platu. Znači, ja radim, ali nemam plate. Oni imaju platu, a ne rade. Znate šta to znači? Mi hoćemo da radimo i da imamo platu, a ne da imamo pare da ne radimo. Nećemo to. Kada se već situacija otela kontroli, premijer je pod pritiskom poslanika odlučio primiti na razgovor obespravljene radnike. Čini se da pomaka ipak ima. Rekli smo da načelno postoje sredstva, ali nisamo u ovom trenutku sigurni da li postoji zakonski osnov za udovoljenje njihovog zahtjeva. Sutra ćemo organizirati sjednicu vlade na kojoj ćemo razmotriti njihov zahtjev i nakon razmatranja zahtjeva zauzeti određene stavove.
Pa nekako mi je premijer slatko rekao da je cifra nije problematična, da pare nisu problematične, pa s te strane hoću da vjerujem da će ovaj problem biti riješen. Premijer je obećao radnicima IDE da će im jednokratna pomoć u iznosu od 150 maraka biti isplaćena 10. prosinca, te da će se pokušati naći posao do tog datuma. Slikom uživo idemo do Tuzle. Očekuje nas Hasan Užičanin, potpredsjednik sindikata radnika AIDE. Dobro večer, lijep pozdrav iz Sarajeva. Dobar večer i dobar večer gledalcima televizije 1. Gospodine Užičanin, ima li pomaka u pregovorima? Evo, djelimično smo čuli u izjavi premijera Minhanića da postoje neki pomaci, neka obećanja, da novac nije problem. Ima li konkretno pomaka? Pa da vam kažem, pomaka konkretno nema. Novac nije problem za premijera i za vladu, a za nas je problem. Mi smo njima 100 puta i ponavljamo i kažemo, mi ne tražimo novac. Mi tražimo posao da radimo, da živimo svog rada. Ako nam ne mogu obezbijediti posao, pošto su većinski vlasnici, a ide, tražimo materijalno zbrinjavanje za svaki mjesec do uposlenja u visini od 50% za garantovanog ličnog dohotka. I imamo i treći zahtjev. Ako nam ova dva zahtjeva ne mogu ispuniti, da nam povežu radni staž i neka radi sa fabrike šta hoće. Nama 18 godina nije povezan radni staž i mi nećemo dozvoliti da nas unište bez 18 godina povezanog radnog staža. Šta će se desiti u suprotnom ukoliko ovi vaši zahtjevi ne budu ispunjeni u dogledno vrijeme? Pa ja stvarno ne znam šta će se sutra desiti. Evo vidite šta se i danas desilo, ali nasramotu vlade i nasramotu gradonačelnika Tuzle. Tuzla mu je blokirana čitav dan, nije imao mogućnosti snage da dođe da se obrati ovom narodu. To je malo na neki način simptomatično, jer evo i kolegica Nikolina Veljović u našoj večerašnjoj temi TV1, koja također će biti u stvari posvećena Tuzli i svem ovome što se dešava proteklih dana sa tuzlanskim firmama. Nismo praktično mogli doći ni do jednog ministra, jednostavno nisu željeli da govore, premijer također se nije javljao, dakle niko od odgovornih nije želio javno da govori. Kažite mi šta ćete vi uraditi, do kada ostajete na ulicama Tuzle, hoćete li čekati ovaj sutrašnji sastanak i evo šta će se dešavati u narednim danima kada su radnici u pitanju? Stvarno ne znamo dokle ćemo ostati. A od sutrašnjih sastanka, isto koji od ovih do sada, mi ne očekujemo od njih ništa. Ovo je nesposobna vlast. Mora im biti jasno da radnici traže da rade, da žive od svog rada. Ma nama ne treba ničija milostinja. Nama milostinja ničija ne treba i ne zahtijevamo jednokratnu pomoć. Nama ne treba jednokratna pomoć. Nama treba materijalno zbrinjavanje za svaki mjesec, sve do uposlenja. Do kada ćete ostati na ulici? To stvarno ne znamo dokad ćemo ostati na ulici. To ćemo da vidimo. Hvala vam lijepo što ste bili gost Dnevnika TV1 i evo, puno sreće u borbi za vaša sigurno zaslužena prava. Hvala i vama. Hvala lijepo. Idemo dalje. Bosni i Hercegovini su potrebne značajne ekonomske reforme kako bi se smanjio broj nezaposlenih. Zaključak je to između ostalo konferencije, ciljevi i aktivnosti Saveza za podršku ekonomskog i socijalnog razvoja Horizont 2024. Učesnici konferencije tvrde da je nezaposlenih u Bosni i Hercegovini 320.000, a ne pola miliona kako se to može čuti u javnosti. Nevladine organizacije, njih 15, odružilo se s ciljem da daju podršku socijalnom i ekonomskom razvoju BiH. Savez za podršku ekonomskog i socijalnog razvoja Horizont 2024 radit će na uspješnoj integraciji Bosne i Hercegovine u Europsku uniju i NATO, na izradi strategije za razvoj ekonomije, te na istraživanju tržišta i konkurentnosti. Savez namjerava biti prepoznatljiv nevladin međunarodni subjekt koji će biti usmjeren ka podršci reformama i kreiranju zajedničkog, znači ekonomskog prostora i naučnim i stručnim i ostalim aktivnostima koje su usmjerene za razvoj Bosne i Hercegovine. Osim nedostatka investicija, problem koji razara BiH ekonomiju je blizu 200.000 ljudi koji rade na crno. Stručnjaci tvrde da bi se njihovim uvođenjem u zakonske okvire države riješio problem punjenja proračuna. Također i ostvarila velika sredstva za novo zapošljavanje. Anketa o radnoj snazi koja je jedina relevantna u svim zemljama Europske unije i svim razvijenim zemljama govori da u Bosni i Hercegovini ima 27,5% nezaposlenih. U stvari to se kreće otprilike od nekih 300 do 320.000 ljudi.
to govori i Svjetska banka i to govore mnogo ozbiljnije financijske međunarodne institucije. Ja sam siguran da i tvrdim odgovorno da u Bosni i Hercegovini nema više zaposlenih od 320.000. Nezaposlenih. Savez je formirao mrežu domaćih i međunarodnih nevladinih organizacija, poslovnih subjekata, drugih pravnih lica, stručnjaka, studenata i pojedinaca na razmjenu znanja i informacija u cilju podrške socijalnog i ekonomskog razvoja. Nedovoljni budžetski poticaj za razvoj poduzetništva, opterećenost privrede lošim konceptom naplate poreza i visokim doprinosima na plate radnika samo su neki od problema sa kojima se susreću bosansko-hercegovački privrednici. To sputava domaća ulaganja, dolazak stranih investicija i otvaranje novih radnih mjesta. Ove probleme pokušat će riješiti Institut za razvoj mladih KULT. Tim za rekonstrukciju poslovnog prostora u Bosni i Hercegovini kreirat će smjernice i prijedloge mjera za rješavanje identifikovanih nedostataka i zagovarat će njihovo usvajanje prema nadležnim institucijama vlasti. Mi smo se zaista vodili o onime što su poslodavci navodili u analizama, najnovijim analizama, da je opterećenost privrede ogromna, da su dugovanja među privrednim subjektima pa i od strane javnog sektora prema privredi velika, da je upitna likvidnost firmi i da prijeti kolaps privrednom sektoru. Ono što treba da se ujedini jeste između ostalog i vlasti koje će se uspostaviti, privredni sektor pa i razne institucije koje su vezane, znači, za zapošljavanje ljudi. Znamo da imamo armiju ljudi na birojima za zapošljavanje. Ono što sigurno se može staviti u funkciju jesu resursi ove zemlje koji su ogromni. Koliko bi došlo do rasterećenja određenih nameta i poreza, sigurno bi se došlo do veće akumulacije kapitala, obrtnog kapitala koji bi se ulagao u širenje proizvodnje, a samim tim i dalje zapošljavanje. Domaća kompanija Euroasfalt gradi tunel Bulkiz dužine oko 460 metara u Albaniji. Završetak radova očekuje se krajem decembra ili početkom naredne godine. Kažu, ovaj posao je dobra uvertira za dalji rad na stranim tržištima. Nakon što su gradili Sarajevsku zaobilaznicu i završili posao na tunelu 1. mart, domaća kompanija Euroasfalt dobila je posao u Albaniji i to kao glavni izvođač radova na gradnji tunela dugog oko 460 metara. Na ovom tunelu trenutno radi 30 ljudi iz naše zemlje. Početak je negdje bio oko 15. septembra, od 460 cirka metara, uradili smo 260, što je 48%. I napad je sa oba dvije strane. Završavamo, otprilike planiramo negdje krajem decembra, mada investitor je datum negdje oko kraja januara, ali mislim da ćemo mi našim snagama uspjeti jer smo poslali dva seta opreme i ljudi. Ovaj tunel neće biti jedino što će Euroasfalt izgraditi u Albaniji, nadaju se rukovodioci ove kompanije. U Albaniji, evo sad su sljedeću pregovor, su tri tunela. Dva tunela od 6 km, odnosno 3 km, dvije cijevi, to je 6 km, jedan tunel koji se planira od 800 metara. To je opet neki znak angažovanja naše operative Euroasfalta i naših kooperanata, jer će biti drugi isto kooperanti koji će pratiti nas u fazama rada, a samim tim i zapošljavanje ljudi, jer to već se otvara neki širi dijapazon i tržište. Pored Albanije, kompanija Euroasfalt trudi se izaći na mnoga druga tržišta širom svijeta. Već su angažovani u nekoliko evropskih zemalja. U Mariboru, odnosno radimo jedan objekat u Mariboru za partnera iz Njemačke. U Njemačkoj već dugo godina radimo. Idemo tendere sve skoro u Sloveniji gdje smo bili dva puta i prvi i drugi, pa još se borimo oko dobivanja tih poslova. U Srbiji smo išli na skoro sve tendere zadnjih godinu dana, a normalno i za zemljama zaliva. Tu su Katar, Emirati i Oman. Za domaće kompanije Albanija je jako pogodno tržište. Pokazali su to podaci Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine, koji govore da je u prvom kvartalu ove godine za BH kompanija Albanija bila najveće gradilište. Mi smo sigurno s našim referencama i našim poslom koji smo ovdje odradili otvorili vrata i drugim firmama kao i nama da možemo raditi poslove i uspješno i normalno i takmičiti se sa velikim firmama. Pored Euroasfalta, u Albaniji je angažovana i kompanija Energoinvest koja realizuje projekte gradnje dalekovoda u vrijednosti od oko 60 miliona maraka.
Ukoliko se do juna naredne godine ne provede proces digitalizacije javnih servisa, građani Bosne i Hercegovine ostaće u televizijskom mraku. Već sutra biće održan sastanak predstavnika Regulatorne agencije za komunikacije i direktora tri javna servisa, na kojem će se pokušati približiti stavovi, pronaći rješenje i ubrzati proces digitalizacije. Nakon 17. juna, kada se gasi analogni signal, ogroman dio naše države, odnosno ogroman dio građana, će ostati bez analognog pokrivanja, a time i u nekakvom uslovno rečeno televizijskom mraku. Ovaj scenario dogodit će se ukoliko do tog roka u našoj zemlji javni servisi ne budu digitalizovani. Proces je počeo, kupljena je skupa oprema i prva faza postavljanja opreme izvršena je u Sarajevu i Mostaru. Ipak čini se da je i digitalizacija politički problem. Korporacija javnih emitera ne postoji, kao ni volja da se ona uspostavi. Izvjesno je i tehnički jasno, a i sa stanovišta propisa, nijedan od tri javnih RTV servisa ne može samostalno raditi ni samostalno koristiti djelimično digitalnu mrežu prenosa i emitovanja programa. Ona je jedinstvena. Prijemnici nisu postavljeni u Banja Luci. Radnicima koji su trebali vršiti instalaciju digitalne opreme nije dozvoljen pristup pomenutim lokacijama niti opremi. Ja vam mogu reći da ne dozvoljava poslovodstvo javnog RTV servisa Republike Srpske. O razlozima mogu oni govoriti. Već kasnijima upozoravaju iz Raka. Da bi se rok ispoštovao, mora se ubrzano raditi da se proces digitalizacije odblokira. Mi očekujemo već sutra da ćemo imati sastanak sa predstavnicima, sa direktorima tri javna radio televizijska servisa upravo u cilju razgovaranja na ovu temu šta se ovo dešava. S jedne strane imati postignute dogovore, sa druge strane potpuno suprotno na postupanje. I nakon toga da vidimo šta ćemo koji su nam sljedeći korak. Ukoliko se ipak ne završi proces, građani Bosne i Hercegovine neće više moći pratiti televizijske programe. Očekuje nas u potpunosti gašenje televizijskog emitovanja. Ono što će ostati od televizijskog signala u Bosni i Hercegovini, ukoliko stvarno ne krenemo ubrzanim procesom digitalizacije, imat ćemo samo slučajno na televizijski signal na pojedinim lokacijama. I ćemo od komšije do komšije gledati eventualno jedan do drugi program. Problem o kojem se još ni ne razmišlja su i stari televizori koji, bez posebnih prijemnika, neće moći emitovati digitalni signal. Već treći dan veliki broj osoba protestuje širom Sjedinjenih Država zbog odluke porote u Fergusonu da oslobodi policajca Darrena Wilsona koji je ubio afroameričkog tinejdžera Michaela Browna. Na desetine njih je uhapšeno. Demonstranti su se verbalno sukobili sa zaštitarima, a policija je privela trojicu demonstranata koji su pokušali blokirati saobraćaj na tom području. Također i u Los Angelesu su se ispred zgrade federalnog suda okupili demonstranti koji su održali protestnu šetnju prema centru grada. Tom prilikom su blokirali saobraćaj, a policija je privela više od 100 demonstranata koji se nisu željeli razići uprkos upozorenju policije. Majka stradalog Michael Browna za američke medije je kazala kako ne vjeruje policajcu koji tvrdi da je njen sin pokušao da uzme pištolj od policajca. Ne vjerujem u riječi da je moj sin pokušao da uzme pištolj. Ja dobro poznajem svog sina. Nikada nije počinio nikakvo kriminalno djelo. Policajac Darren Wilson, koji je u augustu u gradu Fergusonu iz pištolja ubio nenaoružanog afroameričkog tinejdžera Michaela Browna, izjavio je za američke medije da mu je savjest čista i da bi ponovo uradio isto. Mnogo je ljudi vidjelo ono što se događa na ulicama. Danas je dosta ljudi došlo da počisti nered na ulicama i zbog toga mi je drago što međusobno podržavamo jedni druge. Demonstranti traže pravdu nakon što je velika porota odlučila da neće podići tužbu protiv policajca bijelca koji je ubio nenaoružanog 18-godišnjeg afroamerikanca. S druge strane, američki predsjednik Barack Obama osudio je nasilje u Fergusonu nakon odluke porote da ne pokreće sudski proces protiv policajca. Policija Clevelanda objavila je snimak ubistva 12-godišnjaka kojeg je također usmrtio policajac u uvjerenju da dječak u ruci drži pravi pištolj. Policajci su navodno 3 puta upozorili Tamra Rajsa da podigne ruke u vis. Snimak pokazuje tamnoputog dječaka koji se igra sa replikom pištolja, razgovara mobilnim telefonom i na većem dijelu materijala izgleda kao da se dosađuje i vrzma po parku dječjeg igrališta tokom toplog novembarskog popodneva. Na jednom dijelu snimka vidi se da je dječak sjedio za piknik stolom i u jednom trenutku ustao, dok mu je sa desne strane prišao policijski automobil, zatim kako se otvaraju suvozačeva vrata i policajac koji puca od dječaka sa udaljenosti manjoj od 3 metra.
Objavljivanjem snimke smo željeli objasniti javnosti da niko nije učinio ništa pogrešno. Ovo je tragičan događaj i još jedan mladi član naše zajednice je izgubio život. Više od 350.000 domaćinstava od Maina do Virginije ostalo jutros bez struje nakon oluje koja je donijela mješavinu kiše i snijega duž istočne američke obale. Samo u New Hampshireu bez struje ostalo više od 180.000 domaćinstava. Zbog oluje je otkazano na stotine letova, a putevi od Washingtona do Bostona bili su opasni za vožnju. Talibanski bombaš samoubica udario je vozilom natovarenim eksplozivom u oklopno vozilo britanske ambasade u Kabulu. U napadu je ubijeno najmanje 5 civila i 1 stranac, a ranjeno je više od 30 osoba. Talibanska vojska intenzivirala je napade kako se bliži povlačenje sigurnosnih snaga NATO-a i Sjedinjenih Američkih Država krajem ove godine.